da sva talentovana deca sa teritorije Staropazovačke opštine ostanu da treniraju fudbal u njoj. To je cilj sporazuma potpisanog između dve škole fudbala Vojvodine iz Starih Banovaca i Voša iz Stare Pazove i fudbalskog kluba Podunavac iz Belegiša. Slobodan Grabović iz škole fudbala Vojvodina Stari Banovci kaže da će prema sporazumu sva deca nakon 12. godine preći u takmičarsku selekciju Podunavca da se kale u jakim ligaškim utakmicama. Ovakva infrastruktura i ovakvi ljudi koji su sportski ljudi koji su veliki akcenat stavili na rad sa decom su podržali i mislim da u budućnosti da fudbalski klub Podunavac neće imati problema što se tiče tih mlađih kategorija. Preko 70 dece sa teritorije Staropazovačke opštine je obuhvaćeno ovim sporazumom, kaže Branislav Kostić iz kluba malog fudbala Voša Stara Pazova. Akcenat je naš da se naša deca ne rasipaju po Beogradu, po Zemunu, da ne odlaze iz ove sredine, jer i veliki klubovi koji su došli na turnir prijateljstva prošle godine su bili oduševljeni da jedno malo mjesto poput Belegiša ima ovakve uslove. Želeo bih da ova naša saradnja potraje dugo i da neka deca uđu u prvi tim Podunavca, a ako Bog da da neko dete i ode u Beograd, ali da ode kako treba i da potpiše neki ugovor i da ga gledamo za nekih 10 godina na televiziji i da se sećamo da je trčao ovdje na ovom terenu. Potpisanim sporazumom najzadovoljnija su deca. Super je ovdje, sve. Imamo lepe utiske, turniri su odlični, pehari, sve. Lepo je, idemo često na turnire, osvajamo po prvo mjesto, drugo, treća. Fudbalski klub Podunavac je poslednjih godina poznat po dobrim rezultatima kada je omasovljenje mlađih kategorija u pitanju. Sa rekonstruisanim stadionom i novom upravnom zgradom žele da češće organizuju mini lige i turnire za mlađe kategorije, kaže predsjednik ovog kluba Miroslav Radaković. Očekujem da će i drugi klubovi, koliko iz naše opštine, recimo Omladinac iz Novih Banovaca, Dunav iz Starih Banovaca, naši komšinski klubovi, da ćemo organizovati takve neke utakmice gdje ćemo svu tu našu decu koja su ovdje iz okoline, iz opštine Stara Pazova, koja će učestvovati na tim turnirima i sticati neke prve fudbalske korake ovdje na našim terenima. Upravo jedan veliki međunarodni turnir za najmlađe fudbalere će se održati u Belegišu 21. i 22. septembra ove godine.